Tuga. Putin, Raj Kumar, voditelj popularnog svetskog kviza Želite li da postanete milioner, koji je imao samo 46 godina, vežbu u svojoj teretari kada se požali da ima bolove u grudima. On je jutros u 11:30 po lokalnom vremenu hitno prevezen u bolnicu u Bangaloru, gde je preminuo, prenosi Times of India. Obožavaoci glumca, pevača i TV voditelja okupili su se ispred medicinske ustanove kada je stigla vest da je bolestan. Punet je jutros izgledao dobro raspoložen kada je na Twitteru objavio poruku podrške glumcima i ekipi indijskog akcionog filma Drugi deo. Najbolje želje za ceo tim, napisao je.